Kako za nekoliko godina zaraditi nekoliko miliona, pohađati fakultet, voditi firme i pri svemu tome još biti načelnik općine? Formulu ima načelnik Breze Halil Tuzlić. Još da nije interneta da mu kvari idilu, niko sretniji. Za recept uspjeha načelnika pitao Nedim Hasić. Brezom posljednjih nedjelja bijesni rat, puca se na sve strane, iz svih oružja i svakog se dana vidaju rane. Srećom, riječ je samo o sukobu u virtualnom prostoru. Blogeri iz ovog grada već nedjeljama ratuju protiv općinskog načelnika, vjerovatno najbogatijeg u Bosni i Hercegovini. Halil Tuzlić je, kao nezavisni kandidat, pobjedio na lokalnim izborima u Brezi, no onda je shvatio da je pred njim još jedna, možda i teža bitka. Lokalni blogeri svakodnevno upozoravaju na njegove navodno kriminalne poslove, jer Tuzlić je prije izbora bio vlasnik građevinske kompanije TB Engineering, koja je dobijala milionski vrijedne ugovore. Dobija ih i danas, tvrde oni, i to poslove na tenderima uz pomoć svojih prijatelja iz visoke politike. Kontaktirati one koji pišu najčitaniji brezanski blog moguće isključivo elektronskom poštom. Kažu da rade u tajnosti zbog osvetničkog odnosa načelnika Tuzlića prema onima koji misle drugačije. Dodaju kako je nekoliko uposlenika općine koji se nisu slagali sa njim Tuzlić poslao na prisilni godišnji odmor. Za blogerima traga i načelnik. Od policije Zeničko-Dobojskog kantona zatražio je istragu. Pa jel ne bi trebao Nedime? Interesuje me ko mi vrijeđa dijete. Meni ko vrijeđa dijete, ja sam spreman da zaštitim svoje dijete po svaku cijenu. I vi bi isto tako postupili. Ja sam postupio pravilno, idući pravnim putem da mi se omogući da znam ko to piši. Nek dođe meni, nek kaže to si uradio to i to. Ili nek pošalje vama sa potpisom ja sam uradio to i to. Ja stojim i moralno i materijalno iza svake i marke i za svakog uposlenog. Kada je postao načelnik Breze, Tuzlić je shvatio kako bi njegovo vlasništvo nad firmom TB Engineering značilo sukob interesa. Firma je dobijala poslove u Brezi, dobija ih i danas. Tuzlić se nije, poput Fahrudina Radončića, odlučio razvesti od supruge. Vlasništvo nad firmom prebacio je na Evelina Smajlbegovića, momka njegove mlađe kćerke. Vlasnik je jedan građanin općine Breza. Je li riječ o vašem zetu? Moj zet nije, moja ćerka se još nije udala. Dobro, je li riječ ćerkinom momku? Jeste. Nakon što je postao načelnik, Tuzlićeva firma dobija poslove izgradnje tržnog centra u Brezi, a sada očekuju i vrijedne poslove sa brezanskim rudnikom. Nismo još dobili, išli smo na tender, a hoće li se dobiti, ne znamo. Bili su najjeftiniji, ali BBM pravi prigovor na sve, bez obzira što je zadnji po cijeni, samo da bi ostao što duže na kopu. U međuvremenu, između svih silnih obaveza, Tuzlić je uspio i diplomirati na fakultetu. Prije 2 godine. Zbog čega tako kasno? Zbog čega baš travniku? Pa, ja ne znam šta da vam odgovorim. Ja mogu da proberem da studiram bilo gdje, jel tako? I mislim da nije nikada kasno, s obzirom da sam ja privrednik, imao sam subote i nedjelje, odlazio sam na fakultet, završavao fakultet upravo zbog ovih stvari koje im trebaju. Ja sam danas mogao biti načelnik i bez fakulteta. Jel tako? Kiseljak je, kad sam ja upitan. Nije se, tvrde blogeri, Tuzlić ograničio samo na građevinske poslove. U općini i lokalnim institucijama zaposlio je, kako kažu, sebi odane kadrove. Prije svih Nezire Dinarevića, direktora Centra za socijalni rad. Onda je Sirotanovića, ali ne Aliju, nego Arifa, postavio na mjesto predsjednika niza sportskih organizacija i raznih udruženja. U općinskoj administraciji uposlene na desetine pripravnika, a najzanimljiviji je slučaj predsjednika lokalnog SBB-a Namika Muratovića, koji je iranolog. Jedno od eklatantnijih imenovanja je ono Samira Burekovića na mjesto savjetnika načelnika. Bureković je rođak Tuzlićeve supruge Sene. Pa Samir Bureković je bio moj savjetnik. Ja imam pravo da odaberem savjetnika, to vi sigurno bolje znate nego i ja. I Samir Bureković je sada trenutno ne radi u općini, raspisan je tender za njeg i ukoliko bude ispunjavao uslove, nema razloga da ne bude Samir Bureković primljen. Ključ Tuzlićeve moći i bogatstva, kako se tvrdi, leži u njegovom prijateljstvu sa nekolicinom visoko pozicioniranih SDA dužnosnika, prije svih sa Sadikom Ahmetovićem i Adilom Osmanovićem. Tuzlić i Ahmetović su zemljaci i navodno je upravo Ahmetović pomogao Tuzliću da dobije unosne poslove rekonstrukcije puteva oko Srebrenice.
Ja mislim, dakle, ja sam se raspitao kod načelnika općine da Halil Tuzlić uopće ne radi puteve u Srebrenici zadnjih 3 godine, a ja nikom u Bosni i Hercegovini nikada nisam namjestio ni jedan jedini posao. Volio bih da se bilo ko javi ili iz raznih komisija ili vlasnika firmi ili bilo ko da se javi i da se pohvali time da sam ja nekom u tom smislu pomogao. Načelnik Tuzlić je posljednjih godina enormno uvećao svoju imovinu. Kupio je dio građevinske firme Mipro Gradnja iz Ilijaša. Kupio je lokalnu benzinsku pumpu. Kupio je i brezansku firmu Strojni koja glavninu poslova ugovara sa lokalnim rudnikom. Imao je i dionice hotela u Brezi. Ima i motel u Potočarima. Nemam hotel, imam motel u Potočarima u Srebrenici od kojeg sam kupio od Šukrije Malića. Uporedo sa poslovnim carstvom rastao je broj kvadrata njegovih stambenih prostora. Vlasnik je nekoliko kuća i stanova, nekoliko građevinskih parcela i vikendica. Vlasnik je i 2 Mercedesova terenca, nekoliko Audija i Golfova. Ukupna vrijednost Tuzlićeve imovine procjenjuje se na nekoliko miliona maraka. Pa nije to neka imovina koja bi dosegla nešto, ali nisam dovoljno bogat koliko bi trebao biti, koliko je se radilo ovih posljednjih 15 godina. Halil Tuzlić nikada ni od kog nije uzeo 1 marku, niti prevario nikoga za 1 marku. U najviše slučajeva nisu nam davali poslove ni tamo gdje smo bili najjeftiniji. U maloj sredini poput Breze svi sve znaju, no niko od sugovornika mreže, bilo da su to blogeri ili oni pogođeni nekom nepravdom, ne žele ili ne smiju pred kameru. Kažu kako je Breza danas mjesto poput onih iz western filmova gdje šerif kontrolira sve tokove života. I kažu nam sretno kada krenete istraživati kako je nekadašnji rudar iz Srebrenice za samo 14 godina postao milioner. Treba reći i to da ima mnogo onih koji vole i podržavaju brezanskog načelnika. Ipak, puno je više onih koji u bradu gunđaju i spominju imenovanja u javnim poduzećima, kupovinu diploma na prestižnim fakultetima u Kiseljaku, Širokom Brijegu ili Sokocu, ili kupovinu političkih protivnika mjestima u administraciji za njihove žene i djecu. Mali grad, a milion priča. I u središtu svake od njih je Halil Tuzlić.